Mi smo kada smo krenuli da radimo, da finansiramo prekvalifikacije za ljude koji nemaju nikakvo predznanje u informacionim tehnologijama ili nisu završili tehničke srednje stručne škole ili tehničke fakultete, pa da ih prekvalifikujemo za junior level pozicije u IT sektoru, u brzo rastećem IT sektoru, posebno u saradnji sa našim partnerima, nevladinim organizacijama, kakva je recimo Petlja, osmislili i sada kontinuirano sprovodimo prekvalifikacije za osobe sa invaliditetom. I oni su se fantastično uklopili u IT sektor. I upravo postali važan segment rasta tog najbrže rastećeg sektora naše ekonomije. I mi ćemo nastaviti. Ali svakako generalno što se tiče sektora usluga, a posebno ICT sektora, to je oblast koja nema nikakve prepreke da se ljudi, kao što su recimo članovi udruženja distrofičara, tim sektorom bave. Zato što može da pruži razne načine na koji bilo kakav invaliditet može da se prevaziđe. Tako da ćemo mi nastaviti da radimo na tome, ali hvala vam što ste to rekli, zato što je to izuzetno važna komponenta generalno samostalnog života i osamostaljivanja. I ostavit ću za sebe jedan podsjetnik da vidim sa svojim timom šta tu dodatno možemo da uradimo.